Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Sudbonosni susreti i prave ljubavi za ovih 5 horoskopskih znakova u julu. Pripremite se! Jul ove godine donosi velike promjene na polju ljubavi za mnoge horoskopske znakove. Sa Venerom u Raku, u sekstilu sa Marsom u Biku, ovaj mjesec može biti prepun nezaboravnih susreta i ljubavnih avantura. Od 1. do 6. jula na nebu će se formirati jedan od najromantičnijih tranzita godine. Ovaj period donosi harmoniju u odnosima i priliku za flert, što može rezultirati sudbonosnim susretima. Mlad mjesec u Raku 6. jula u 0:57 dodatno pojačava emocionalnu udobnost i želju za vezom. Evo koji horoskopski znakovi mogu očekivati ljubav svog života u ovom mjesecu. Ovan. Za ovnove Venera počinje svoj tranzit kroz vaš ljubavni sektor 13. jula. Pripremite se da upoznate osobu koja će u vama probuditi snažne osjećaje. Mjesec će 14. jula pratiti čvor prošlosti u Vagi, što znači da biste mogli sresti nekoga ko vas podsjeća na prošlost ili će se razbuktati strast prema bivšem partneru. Ako niste zainteresovani za prošle veze, komunikacija Marsa i Urana 15. i 16. jula donosi šansu za novi susret ili izlazak koji će vam preokrenuti život. Bik. Vaša vladarka Venera će biti u sektoru za sastanke, a Mars u vašem znaku, što znači da ćete vjerovatno imati vatrenog obožavaoca. Ako ste muškarac, osjetit ćete veću potrebu za akcijom i inicijativom. Juli ove godine je idealan za nježnost i romantiku, pa će vam ovo biti mjesec u kome ćete pronaći osobu koja će vas duboko zaintrigirati. Pored nje ćete osjećati nezaboravne emocije i imati utisak kao da ste zaštićeni od cijelog svijeta. Rak. Mlad mjesec 6. jula donosi izuzetne prilike za ljubav upravo vama, dragi rakovi. Ovaj tranzit se javlja u vašem znaku, što znači da je vrlo vjerovatno da ćete upoznati novu ljubav. Ta osoba može biti iz inostranstva ili neko ko dolazi zbog dodatne obuke ili posla. Naprimjer, to može biti i nastavnik, advokat ili neko ko dolazi kod vas na praksu ili ćete možda zajedno raditi na nekom novom projektu. Zauzeti pojačavaju ljubav sa svojim partnerom. Ovaj susret u julu ove godine može biti početak nečeg velikog i značajnog. Lav. Za lavove Venera će kretati kroz vaš tajni sektor, gdje se 6. jula dešava mlad mjesec nešto poslije ponoći. Ovo može značiti pojavu nove osobe u vaš život, ali će veza biti tajna ili će se razvijati kroz dopisivanje. Od 13. jula, kada Venera u lavu bude u opoziciji s Plutonom u Vodoliji, očekujte strastven susret i osjećaje koje niste dugo doživjeli. Jarac. Za Jarčeve je mlad mjesec 6. jula i za ponoći i tranzit Venere kroz vaše ljubavno polje donose mogućnost da lako upoznate nekog novog. Možda će vas neko pozvati na sastanak putem poruke ili ćete se sresti tokom obavljanja nekih pravnih poslova. Ako ste već u ozbiljnoj vezi, jul može donijeti ponovno pregovaranje o vašem emotivnom odnosu. Očekujte promjene i priliku da dublje povežete se sa svojim partnerom. Sretno, pripremila Dušanka Kostić. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.